Jeste li znali da se u Bosni i Hercegovini u 2017. godini dogodilo 37.600 saobraćajnih nesreća, pri čemu je povrijeđeno 10.000, a poginulo 295 osoba? Koliko košta tvoj život? Priključi se kampanji Autoshow Weeka 2018 i Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona. Zajedničkim snagama povećajmo saobraćajnu kulturu i smanjimo broj saobraćajnih nesreća. Koliko košta tvoj život?